a u okviru projekta unapređenja saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja djece ranog školskog uzrasta, Agencija za bezbjednost saobraćaja je u Srpcu organizovala predstavu Mirka. Kroz igru i zabavu sa akterima predstave Mirka, osnovci su ponovili osnove bezbjednog ponašanja u saobraćaju, a ponešto su naučili i novog. Saobraćaj je jako bitno da pazimo kad idu auta i da gledamo semafor. Kad semafor pokaže zeleno za pješake, pješaci mogu da klimaju. Mnogo znamo o saobraćaju, učimo, imamo petice, dobre ocjene i to. Šta je važno u saobraćaju? Da gledamo uvijek lijevo, desno, da pazimo kad ide auto, da prelazimo preko puta na zebri i svašta nešto. Važno je da se u saobraćaju poštu sva pravila, inače da ne dođe do nezgode. Da vozač prati crveno svjetlo i zeleno svjetlo. I da pješač isto prati crveno svjetlo i zeleno svjetlo. Predstavu su izveli glumci Akademije umjetnosti Univerziteta u Banja Luci. Za mnoge srbačke osnovce predstava je bila i prvi susret sa pozorištem. Sa prva, drugog i trećeg razreda naše tri centralne škole u Srpcu, u Sitnešima i u Razboju zajedno sa područnim školama. I evo, stvarno je lijep prizor, preko 400 djece, znači, je nadasna predstavi. Nekima je to i prva, znači, predstava koju prisustuju. Nadam se da će biti lijepo i naravno da će biti zadovoljni djeca i njihovi nastavnici. Agencija za bezbjednost saobraćaja u saradnji sa Akademijom umjetnosti predstavu je premijerno prikazala 2014. godine. 201. ili 202. izvođenje predstave, samo 2020. godine nismo izvodili predstavu zbog koronavirusa. Svake godine od 16 do 20 predstava u različitim lokalnim zajednicama izvodimo ovu predstavu. Predstava je namijenjena djeci prvog, drugog i trećeg razreda osnovne škole i djeca kroz igru i zabavu uče kako da se ponašaju u saobraćaju, to jest kako da budu bezbjedni prilikom kada idu u saobraćaju, kada se nalaze na ulici, na pješačkom prijelazu, gdje treba da prelaze ulicu, kako da prelaze i ostalo. Poslije predstave učenicima su uručene bojanke i slikovnice na temu 10 lekcija koje život znače.